السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže Allahovom milošću. Sada u mnogim zemljama svijeta osnovana je škola Džamija Ahmedija gdje misionari i imami završavaju svoje obrazovanje i oni dolaze na teren i popunjavaju razne obaveze. Prethodno sam u Rabiji Kadijanu bile su dvije džamije, ove dvije ovakve škole, odakle su šahidin, to je vrsta obrazovanja, stepen obrazovanja, i murabi s imami, oni su omogućeni bili džemata. Sada ovdje, Allahovom milošću, u Velikoj Britaniji imamo također školu džamija i u prošlu subotu smo imali udruženi program ovih koji su završili, koji su diplomirali na školi džamija iz Kanade i iz Velike Britanije. Ovi misionari, nakon što steknu diplomu šahid tog stepena obrazovanja, ovi ljudi koji sebe daju da služe Ahmedijatu, ti ljudi koji su ovdje rođeni i othranjeni ovdje u zapadnoj kulturi i nakon što završe drugostepeno obrazovanje, oni sebe predaju za obuku i obrazovanje u školi džamija i to su ti studenti koji su završili to obrazovanje. Većina ovih, skoro svi, su mladići koji su se također pridružili instituciju vakf, znači da su posvetili svoj život služenju vjeri. Tako da slava svijeta, dok je ta slava svijeta sada na najvišem mogućem stepenu, ovi ljudi su međutim sebe posvetili i predali da budu vojnici u Allahovoj armiji, u Allahovoj vojsci. Ovo govori o njihovoj pobožnosti i dobroti i isto tako njihov izraz da više vole religiju nad svijetom, da ju prenose religiju nad svijetom. Međutim, ovu stvar trebate zapamtiti da je sada nemoguće bilo šta postići bez Allahove milosti i blagoslova. Zbog toga ovi studenti i oni koji studiraju u džamijama, školama džamija u zapadnim zemljama ili drugim institucijama u drugim zemljama, na to sam mislio, Huzur kaže, svi ovi studenti
Oni moraju imati odliku skromnosti i vrlo predano i čisto trebaju da to smatraju Allahovim blagoslovom na njima i molići Allaha dželešanuhu u traganju za njegovim blagoslovima trebaju uvijek nastaviti da mole Allaha tražiti njegove blagoslove. Slično tome, ja sam spomenuo prilikom ove proslave u džamiji da džemat treba misionari morabis i ova potreba raste. Zapravo je već porasla i zbog toga sve više i više vakfi naud ovih mladića, djece koji su davno prosvetili svoj život služnju religiji, treba da studiraju u džamiji. Roditelji trebaju skrenuti pažnju svojim dječacima, da im skrenu pažnju na ovo i da im daju takvu obuku i obrazovanje da oni imaju želju da se upišu u džamiju, školu džamije. U ovo vrijeme u Rabiju i Kadijanu, osim ovih mjesta, Allahovom milošću, u Velikoj Britaniji i Njemačkoj također imamo ove škole džamije gdje evropski studenti mogu steći obrazovanje. Zatim imamo ovakvu školu džamije u Kanadi. Onda sa službenog nivoa je dokazano da je to škola za to obrazovanje i onda neki studenti iz drugih zemalja mogu doći i dolaze da tamo steknu obrazovanje. Džamija Ahmedija također postoji u Gani, ovakva škola, i ove godine vjerovatno će prvi studenti završiti, gdje studenti raznih zemalja stiču tamo obrazovanje. U Bangladešu imamo tamo također džamija školu, u Indoneziji također. Džamija Ahmedija je produžena do stepena šaha i to je neki veći stepen. Tako ovakvi djeca kao ljuditelji posve službenoj religiji treba da nastoje da se upišu u ove škole džamija. Kao što sam rekao, za ovu svrhu njihovi roditelji treba da obučavaju svoju djecu za ovu svrhu. U džamijama, ovim školama, kakav kapacitet trebamo, u najmanju ruku barem treba to u celosti da bude iskorišteno, da se koristi. Samo onda možemo ispuniti ovu potrebu za misionarima i merabi koja trenutno postoji. Onda to može biti popunjeno. U ovo vrijeme, oni ljudi koji dolaze na teren, ja želim da govorimo o jednom pitanju koja pada na pamet, o kojoj misle ovi misionari. Nekad oni pišu o tom, nekada kažu kad se sretnu sa mnom. Ja želim spomenuti neka od tih pitanja. Ovi morabi i misionari, ja njima uvijek govorim odgovor i dajem im odgovor na njihova pitanja. I neophodno je ovdje da to spomenem, tako da vršioci dužnosti u ovom pogledu također znaju da u saradnji jedan s drugim kako treba da rade zajedno, to jest da misionari i morabis i saradnja njihova sa vršiocima dužnosti, gotovo amirima i predsjednicima džemata, jer ponekad vršioci dužnosti zbog nekog pogrešnog razumijevanja ili nerazumijevanja bude stvorena neka vrsta zategnutosti između njih. I njihov uzajamna saradnja nije bazirana na saradnji ili barem postoji takva vrsta osjećaja kao da među njima nema saradnje. Pitanja od morabijana je ovako glasi. Koliko predsjednik zajednice može da se upliče u naše aktivnosti i poslove, šta su naše granice i granica, a šta njihova? Ponekad morabi i imami s tačke gledišta odgoja smatraju nešto boljim i smatrajući to oni žele da to uvedu u džemat. Onda predsjednik zajednice, predsjednik džemata kaže ja ne mislim da on to treba uraditi na takav način. Ili neki predsjednici zbog svog temperamenta i zato što su predsjednici u džematu dugo vremena, oni misle da šta god oni kažu da je ispravno.
I murabi imami treba da slijede šta Amir Sab kaže, što njegove želje. I ponekad na skupu, pred javnošću, pred ljudima, oni se prepiru ili ispituju misionara na takav način i javno što ne smije biti urađeno na takav način. Murabijan ili imam, kad se ova stvar dogodi, oni budu izuzetno zabrinuti i loše to prihvatili, se osjećaju i poniženi pred ljudima. Može biti da oni mogu dobiti neki odgovor na to, tako da misionari i rabijani prva stvar koju treba da zapamte je da upravno, administrativno, kogod je određen iznad njih, oni treba to da slušaju i da slijede. I oni moraju pokazati dobar primjer poslušnosti. I treba da šute. Ako se takva situacija pojavi, oni treba da šute. Tako da članovi džemata ne smiju steći nikakav loš dojam, ne smiju biti stvoreni kod članova džemata i ne smije nikakve biti uznemirenosti i nervoze i nemira u džematu. Ako neko nije zadovoljan, nema problema, treba da kontaktirate Amir Saba ili predsjednika ili treba da obavijeste centar, oni mogu pisati meni, Huzur kaže, i slično tome predsjednik ili ovi visoki službenici. Ja želim da im kažem da poštovanje i čast imama, njihov je posao da to utemelje, to je njihova dužnost i bilo koja zajednica, osoba koja odaje počast i poštovanje misionaru i sarađuje sa njima i osoba koja obavlja svoj posao sa uzajamnim konsultovanjem, tako treba da rade emiri i ovi predsjednici džemata. Slično tome svi vršioci dužnosti u svom pojedinačnim krugovima. Oni treba da sarađuju sa misionarima i s murabijom. I murabi također sa krajnjom poniznošću i po skromnošću treba da sarađuju sa predsjednicima i sa amirima. Svrha sviju nas je jedna. Da treba da pazimo na odgoj i obrazovanje članova zajednice i da utvrdimo poštovanje prema upravi džemata i vezano sa halifatom i da utemeljimo jedinstvenost Allahu. I stvarno učenje islama, to treba da širimo, to su naši ciljevi. Nema nikakvog pitanja o granicama ili pravima. To treba svi da budete jedno i da radite zajedno. I u ovom pogledu treba da imate ovu naredbu Allahu kao temeljnu stvar. To jest u prijevodu, u stvarima bogobojaznosti i dobrote treba da sarađujete jedan s drugim. Svako zna da služenje zajednice u kojom god svojstvu osoba je u stanju da čini, da obavlja, ne može ništa biti veće od toga u dobroti. I ciljem da služite džemat, neophodno je da imate bogobojaznost. U služenju zajednici bogobojaznost je to što stvarno omogućava, osposobljava osobu da ima stvarnu priliku da služi zajednici, služi džematu. Ovaj posao samo može biti obavljen imajući, ako osoba ima strah prema Allahu u srcu i da ima ovu ljubav prema Allahu, i kod misionara i kod svih mora biti ovakav kriterij ispunjen. Granice koje su postavljene je da morate steći vrline i vrlinu bogobojaznosti prije svega. Dakle, dok uzajemo imate ljubav jedan prema drugom, kad bude osnovan takav odnos utemeljen, u isto vrijeme intelektualni i duhovni napredak zajednice obodve strane treba da ispunjuju svoju dužnost. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je spomenuo jednom prilikom značenje ovoga je
preuzmite teret svog slabijeg brata i u praktičnim i financijskim slabostima i također, ako je fizička slabost, također podajte mu potporu i pomoć. Ovo je moguće samo u slučaju kad članovi džemata imajući zabrinutost za druge ljude, kad se brinu za druge ljude i onda vršioci dužnosti misionari rade zajedno. Samo tada je to moguće. Praktične slabosti ili slabost njihove vjerovanja ili načela ne znači da oni također treba da padnu u to, nego značenje toga da u praktičnim slabostima u vjerovanju, kakav god da je krug, dužnost vrši za dužnosti misionara i oni treba da to rade na tome. I misionari koji su bolji u religijskom obrazovanju i za odgoj, zato što su oni predstavnici halife vremena i kakva god je dužnost na njima, oni to treba da ispune, oni to moraju ispuniti. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je dalje objasnio da nijedna zajednica ne može biti zajednica ukoliko ne paze i ne dadnu potporu slabijim ljudima. Zato uprava džemata je utemeljena upravo za ovu svrhu da članovi zajednice, njihov duhovni, intelektualne slabosti i fizičke slabosti i popravljanje toga mora biti napravljen program za popravljanje svih tih stvari. Obećani Mesija je rekao, onaj koji je viši treba da služi onom koji je niži i vrlo skromno treba da se s njima ophode, na vrlo blag, mehak način. Ovo je podsjetnik za predsjednike i sve vršioce dužnosti i ove koji su na višim položajima. Njihov odnos sa članovima džemata neophodno je da oni kod članova džemata vide ove stvari. Isto u vrijeme odnos između predsjednika i misionara, taj odnos je vrlo neophodan da budu oba dvije strane da to razumiju sa pobožnošću i bogobojaznošću. Ako jedan s drugim se ophodite tako, onda pred članovima džemata treba da pokažete dobar primjer. A i to će biti za intelektualni i duhovni napredak, što je vrlo, vrlo važan. Ponekad se vidi gdje ima samo malo da predsjednik ili neki vršioc dužnosti u odnosu sa misionarima, ako postoji samo malo zategnutosti ili samo mali prigovor, odmah šeitan nastoji da dođe i da se uplete u to i da utiče. I onda korijen pobožnosti i dobrote i bogobojaznosti on počnu da se uzdrmaju. Neki ljudi budu u naklonosti misionara i kažu predsjednik nije se ponašao lijepo prema tebi, a neki ljudi kažu predsjedniku murabi imam nije trebao da pa svoji taj način ponašanja koji je pokazao, da postupi kako je postupio. I onda reforma ljudi za čiju reformu i popravljanje su misionari određeni i kroz njih, a međutim, onda ovi ljudi onda u tom slučaju stvaraju razliku između predsjednika i misionara i kao rezultat među članovima džemata bude uznemirenost. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, pogledajte, zajednica ne može biti nazvana zajednicom ako članovi jedu jedan drugog. Ako 4 ljudi sjede zajedno, oni treba da govore o braći koji su slabi i da i ne smiju da ih kritikuju, nego zapravo u zajednici kad ljudi se okupe zajedno treba da govore o jačini, da postanu što jači i treba među njima da postoji jedinstvenost i kao rezultat toga bude stvorena ljubav i razni blagoslovi budu stečeni. I moralne sposobnosti treba da budu ojačane, a to samo može biti učinjeno onda kad ljubaznost i ljubav i oprost i lijepo ponašanje na općenit način bude pokazano i ispunjeno i u svim prilikama. Ljubaznost i oprost, tome treba dati prednost, pogotovo u odnosima između predsjednika i misionara, zato što oni imaju velike dužnosti. Njihova je dužnost i odgovornost. On je rekao,
da milost i prekrivanje propusta i ljubaznost, ovo treba da budu prevladavajući principi u svim stvarima. I treba da imate ljubaznost prema drugim ljudima i isto tako da oprostite njihove grijehe, da prekrijete njihove grijehe. To treba da bude više nego išta drugo. I rekao je, na malim, sitnim stvarima, beznačajnim, ne treba da budete grubi, što stvara uznemirenost i brigu i neugodne situacije u umovima. Dajući ovaj navod, ovo ne znači da Bože sačuva vršioci dužnosti ili predsjednici ili emiri ili misionari ili morabi, da između njih općenito ima razlike među njima. Ovo nisam mislilo na ovo. Ne, sigurno nije. Može biti jedan slučaj tu i tamo, jedna vrsta primjera samo, jer vrlo rijetko dođe meni na znanje to. Ja sam vrlo otvoreno objasnio ove stvari u svrhu da predsjednici i amiri i morabijani imami treba da znaju da njihov posao je vrlo velik i širok. Njima je povjeren vrlo veliki posao. I pred nama su vrlo visoki ciljevi. I ako u bilo koje vrijeme, Bože sačuvaj, uzajamno postoje između njih neke razlike, onda to treba biti riješeno s čim je prije moguće. Jer ponekad vidi da ponekad uzajamne razlike ne ostaju među njima i kod njih, nego zapravo to daje loše utiče na članove džemata i daje loš džejam. I šeitan, kao što sam ranije spomenuo, on želi da iskoristi tu situaciju. I zbog toga uvijek oba dvije strane morate imati na umu ovaj veliki uzvišeni cilj, da obrazovni i duhovni napredak zajednice koji je vaša dužnost stavljena na vas, treba da uzajamno to riješite i radite zajedno. Mislimo da li Selam je otvoreno spomenuo da istinski rezultat će biti postignut samo onda kad uzajamno budete radili zajedno. On je rekao, zadatak i posao koji može biti obavljen u saradnji dviju ruku ne može biti urađen i obavljen jednom rukom, ne može biti u potpunosti obavljen i završen samo jednom rukom. Put koji je prekriven, koji prijeđete sa dvije stope, ne možete prijeći sa jednom stopom. Slično tome on je rekao, naš sav uspjeh i društveno ponašanje su bazirani na našoj saradnji. Je li moguće da jedna osoba može obaviti posao u bilo kakvom poslu ili u religiji? Sigurno ne. Bilo koji posao, bilo religijski ili društveni, bez uzajamne saradnje ne može se obaviti i završiti. On je također rekao da osobito ovi poslovi koji su za vrlo visoki i uzvišeni cilj, u tom slučaju saradnje između dvoje je neophodan. Dakle, niti predsjednik, niti emir ne treba uzeti sva prava u svoje ruke i nasilno nametnuti. Također, nijedan misionar da ne može da, ako smatrajući da je njegovo mišljenje ispravno, ne treba da nastoji da prinudno to nametnu i da ljudi postupaju skladu s tim. Zapravo mora biti prisutna saradnja. Jer morabi ima odgovornost odgoja džemata i kao što sam rekao, da oni imaju bolje znanje ili općenito je bolje i treba da bude bolje. I morabi također treba da stalno nastoji da uveća svoje religijsko znanje i isto tako treba da se bori da uveća svoje duhovne sposobnosti i mogućnosti. Zbog toga standard njegove bogobojaznosti treba biti mnogo viši nego kod običnih ljudi. I kad ova stvar razumiju, kad ovu stvar razumiju misionari i morabi budu dostupali u skladu s tim, onda između vršioca dužnosti članova džemata automatski
će murabijani postići vrlo visoki standard u njihovim očima i predsjednik džemata i amir džemata treba da zapamte da dok su oni odgovorni u džematu u administrativnom sistemu džemata voditi to na odgovarajući način, to je njihova odgovornost i dužnost. I trenutni halifa je njih odredio i oni su postavljeni za ovu svrhu. Slično tome, radi religijskog i duhovnog i intelektualnog napretka članova džemata i da primijeni sve sredstva za to, ta odgovornost, dužnost je data murabijanima i misionarima. I oni su predstavnici halife vremena u ovom pogledu. Dakle, i vršioci dužnosti i predsjednici, dakle ovi na visokim položajima koji su upravi, i predsjednici i svi misionari, uzajamna saradnja njihova je neophodna. Mora postojati saradnja među njima. U skladu sa određenim planovima i programima treba da radi zajedno. Samo onda će biti u stanju da ojačaju administrativno džemat i duhovni intelektualni nivo će također porasti obrazovanju. Ja sam već spomenuo ukratko ranije, ja ću sada ponovo ponoviti. Huzur kaže da predsjednici i amir, njihov posao, njihova odgovornost je da misionari i svi koji su posvetili život služenju vjeri, njihovo poštovanje i čast mora biti stvoreno u njihovim srcima i u srcima članova džemata, da ih poštujete i da drugi ljudi prema njima pokazuju poštovanje. To je odgovornost i dužnost uprave džemata. Tako da važnost položaja mubalgin i murabijan, to jest imama, bude učinjena jasnim članovima džemata i sve više ljudi treba da nude sebe za služenje u zajednici i da posvete život, da služe religiji i to da posvetite sebe, život služenju religiji, to je samo milošću Allaha dželešanu, to je njihovo zadovoljstva. Ovo je stvarno razumijevanje koje se postepeno raste. Mladi ljudi i vakfinao, članovi ovog programa, oni također trebaju s ciljem da sebe daju za ovu svrhu, da se predaju u svrhi, treba da bude za njih očit neki motiv koji će potaći njihov interes za ovo. Ovo je takva ljudska priroda i vi to ne možete negirati. I kad oni razumiju predanost i kad to bude utvrđeno, jer ta stvar mora biti kod njih, i onda kad radi Allah dželešanu, svaki posao, kad ljudi razumiju da svaki posao treba da bude radi ove svrhe, onda sa ovom predanošću i duhovni napredak će biti prisutan i ostvaren. Onda oni koji posveti svoj život služenju religiji, onda ne predaju svoj život svijetu i ponašanju svjetovnih ljudi i ne treba da gleda na to. Ovo je zapravo istinski duh stvarne predanosti za religiju. Dakle, predsjednici i ovi visoki službenici i vršioci dužnosti sa murabijanom i misionarima i sa onima koji posvete svoj život religiji, u svom ponašanju treba da pokazuju najveću moguću poniznost i saradnju. Duh saradnje mora biti uvećan, tako da postane lahko da u budućnosti dobijemo ove murabijane i imame. Kao što sam rekao, mi trebamo veliki broj murabija imama. I to treba biti njihova želja da posvete svoj život i da postanu misionari. To treba da bude uvećana njihova ta predanost i želja. Mladi koji posvete svoj život religiji, mladi misionar na polju, na terenu, i njima ja želim da kažem, Huzur kaže, da bilo da svijet uvidi vaš položaj ili ne, ili emir, ili predsjednik, ili bilo koji vršioc dužnosti, bilo da oni pokaže poštovanje prema vama ili ne, vi morate ispuniti obećanje koje ste dali, vaša predanost, žrtvovanje radi Alati, morate nastaviti to ispunjavati. U svakom slučaju, treba da vidite ovu tačku, ovu stvar, da prvo su vaši roditelji
su vas posvetili prije rođenja i onda u mladosti kad ste bili mladi, onda ste sami prihvatili, složili se s tom predanošću da to nastavite i zbog toga treba da razmišljate da ja neću da gledam na svijet. Zapravo, ja treba da gledam na svemogućeg Boga, na Allaha dželešanuhu. I ja treba da gledam na potrebe zajednice koju Allah dželešanuhu osnova. Zbog toga ja ću sebe predati da idem u džamiju, u školu i onda kad postanu takvi mladići murabi imami, onda u svakoj stvari, u svakoj najmanjoj stvari treba da moli Allah u svemu. I ponašanje ljudi ne treba oni da uzimaju obzir to, da mari za to. Treba da molite Allaha i značenje toga je da nikad ne smijete gledati šta je ponašanje vršioca dužnosti prema njima ako postoji neki prigovor ili kritika. Umjesto da to spomenite ljudima, treba da molite Allaha i to da spomenete u to vrijeme. Treba da vas bude briga o vladanju ljudi, o ponašanju ljudi. Oni koji posvete život, on to čini za cijeli život, on cijeli svoj život posvećuje religiji. I on je predstavio i dao svoj cijeli život Allahu dželešanuhu da služi religiju. Dok jedan vršioc dužnosti je samo vršioc dužnosti na privremenoj osnovi samo nekoliko godina. On je određen vršioc dužnosti za određeno vrijeme. Tako da ako on ne bude dobra osoba za korist džemata i umjesto saradnje on stvara probleme, onda odgovornost je murabi, to jest imama da ih se sjećaju da čine dove i da mole Allaha dželešanuhu, da Allah dželešanuhu me oslobodi, da Allah oslobodi me, osposobi me da se oslobodim ove osobe. I ako taj vršioc dužnosti, ako Allah dželešanuhu smatra da je bolje da ukloni tu osobu sa te dužnosti i službe, da je ta stvar bolja, onda Allah će to ispuniti i napraviti. Onda u Allahovim očima taj vršioc dužnosti zbog nekih dobrih vrlina, međutim, treba da ostane u službi, onda će Allah dželešanuhu će ukloniti te slabosti koje stvaraju, zbog koje stvaraju probleme. Da Allah primi ove dove i da reformiše i popravi ove članove zajednice vršioce dužnosti, to je posao Allahov. Misionar treba da sarađuje i treba da moli Allaha za popravljanje. Slično tome ja želim kazati vršiocima dužnosti i murabijan imama. Oba dvoma želim reći kad očekujemo od članova džemata da u svojim kućama ne smije biti nikakve diskusije o vršiocima dužnosti i negativni komentari izneseni. Slično tome, sadr i predsjednici i visoki dužnosnici i visoki i morabijani, svi uvijek treba da se drže ove stvari, da u svojim kućama ne smije biti nikakve negativne diskusije. Nikakva negativna diskusija ne smije se održavati u njihovim kućama. Jeste, pozitivne stvari se mogu diskutovati na pozitivan način. I među potomcima murabisa imama i također potomcima vršioca dužnosti i mladi misionari, oni koji posvete svoj život i svi ljudi, oni koji služe zajednicu na jedan ili drugi način, treba biti utemeljeno poštovanje prema svim tim ljudima. Vršioci dužnosti, pogotovo predsjednici i visoki dužnosnici u džematu, također treba da zapamte ovu stvar, da radi članove džemata uvijek treba imati dobro osjećanje i blagost u svom srcu. Kad im bude data neka služba, to nije vaše pravo. Nije vaše pravo to da to možete imati. To je čisto Allahov blagoslov. I zbog toga vi treba da to cijenite sa najvećom mogućom mogućnosti. I onda halifa vremena, povjerenje koje on vama dao i imajući povjerenje u vas, povjerio vam je odgovornost džemata i dužnost. Zato nastojite da to obavite kako treba. I svaki član vašeg džemata, predsjednici, vršioc dužnosti, za svakog člana, starog i mladog, treba da imate osjećanje svih njih, da znate da su
da su oni dobročudna krila vršioca dužnosti i kao što kokoš pod krilima drži svoju pilad, tako vi treba da s njim razgovarate sa osmihom na licu. I nikakav vršioc dužnosti, vaša služba u koju imate ne smije vas stvoriti oholim i nadutim, nego treba stvoriti u vama skromnost i poniznost. Svi vršioci dužnosti i predsjednici trebate biti otvoreni cijelo vrijeme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem treba da uvijek pamtimo njegov primjer u ovim stvarima. U jednom hadisu je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio sa osmihom na licu i neki ljudi su ponekad iznosili prigovor i kad je ova stvar otišla otišla među članama džemata, što dalje u džematu, onda neko vrijeme ne čujemo o tome. Ja sam mnogo puta podsjetio vršioce dužnosti o svojim hudbama s ciljem da riješite i odnosite sa stvarima, morate brzo to riješiti. Ne treba da nepotrebno otežite stvari. Ako ponekad stvar zbog nekog pravog razloga bude otegnut i produžen, ali kakva god je neophodna istraga bila potrebna, nije bila završena, pa se zbog toga neka stvar otegne, to je onda drugo. Tako da u tom slučaju osoba koja prigovara ili protiv koje je podnesen prigovor, obadvije strane, treba da obadvije strane bude rečeno da će to trebati vremena, potrebno je obavijestiti ljudi. Ako ljudima se dadne odgovor i oni budu zadovoljni, pogotovo predsjednik i visoki službenici, ako se sreću s ljudima sa osmihom na licu, onda strana koja je imala neki gubitak ili povredu, onda njihova znamenitost ta stvar bude riješena. Časni poslanik obećani Mesija je nama objasnio i najmanje detalje i stvari i rekao nam kako treba da radimo te stvari i kako treba da postupamo i predsjednici i visoki službenici. Ovi prigovori ljudi da zbog njih budu stvorene teškoće, da to nerazumijevanje treba biti uklonjeno i treba da se srećete s ljudima, ovi vršioci dužnosti sa osmihom na licu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nemojte smatrati malu vrlinu beznačajnom. Koliko god to može biti mala vrlina, na primjer da sretnete svog brata s osmihom na licu, sve su to dobra djela i ako sretnete nekog sa dobrim gestom, to je pobožnost osobe i uvećava pobožnost druge osobe. Zato svaki pojedinac kroz svako moguće sredstvo i način treba da nastavite činiti dobra djela koliko god je moguće. I vršioci dužnosti također uvijek treba da zapamte da nijedna služba džemata nije s ciljem da stvori veličinu u osobi, nego je zapravo s ciljem da poveća u njima skromnost. Tako svaka odluka i svaki postupak koji činimo treba biti obavljeno sa strahom od Allaha u svom srcu i sa najvećom mogućom skromnošću i poniznošću i da ispunimo zahtjeve pravde. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa upravljačima i vladarima on ih je upozorio da svaki vršioc dužnosti mora imati ovo na umu i onda u tom slučaju standard njihove pravde će se jako uvećati. Jednom prilikom je rekao: onaj koji je učinjen nadzornikom i čuvarom ljudi i u svom obavljanju dužnosti i u ljubaznosti prema ljudima bude nemaran u tome, kad ta osoba bude umirala, Allah dželešanhu će učiniti za njega nedozvoljenim da uđe u džennet.
kako je to snažno upozorenje. Zato treba da imate čvrsto vjerovanje u Allaha, onda svi vršioci dužnosti će obavljati svoje dužnosti sa velikim strahom. U jednoj prilici časni poslanik je rekao, na sudnjem danu Allah dželešanuhu, najdraži i najbliža osoba Allahu dželešanuhu će biti pravedan upravljač, vladar. A izuzetno nepoželjna osoba će biti nepravedni vladar. Dakle, odgovornosti i dužnosti koje su vam date, treba da u najmanje detalje ispunite svoje dužnosti. Samo onda možete ispuniti zahtjeve pravde. Također, časni poslanik rekao, ljudi slabiji koji imaju potrebu i ljudi koji zatvaraju svoja vrata prema njima, Allah dželešanu će također zatvoriti vrata dženeta, vrata potrebe za te osobe. Vršioci dužnosti, počinjuši od emira do vršioca dužnosti u ograncima do najmanjeg nivoa, svaki od njih, svaki pojedinac, njihova je dužnost svakog pojedinca da uprava džemata koja je oko halife vremena i radi oko halife vremena, onda vršioc dužnosti je predstavnik halife, oni su određeni na svim mjestima i treba da obavljaju svoje dužnosti u cijelosti i treba da traži blagoslov od Allaha i slično tome i vršioci dužnosti pomoćnih organizacija treba da uvide svoju važnost i pomoćne organizacije Ansar, Leđna i Hudan treba da budu aktivni na svojim pojedinačnim mjestima. Hazreti Muslima radijallahu anhu svrha što je on osnovao ove organizacije i rekao da je bio taj da svaki dio zajednice bude aktivan i kroz razna sredstva radi napretka zajednice treba da budu učinjeni napori. I u svakom dijelu među članovima džemata da poruka stigne do svih njih, do žena, do djece, do mladih, starih, do sviju. Tako da halifa vremena kroz svako sredstvo i kroz svaku osobu bude u cijelosti obaviješten o stanju, kako je stanje zajednice, tako da svaki pojedinac, onaj ko služi zajednice na jedan ili drugi način, treba da služenje religiji smatrate Allahovim naklonošću prema vama i treba da sarađujete jedan s drugim. Uprava džemata, predsjednici i visoki službenici i pomoćne organizacije, njihova saradnja međusobna je neophodna. Ako uzajamna saradnja bude prisutna i sve pomoćne organizacije i uprava džemata bude aktivna, onda će korak napretka džemata se mnogostruko uvećati. Dakle, uvijek treba ovo imate na umu. I još jednu stvar treba da svi zapamtite. Ako protiv nekoga postoji prigovor protiv vršioca dužnosti, ako bude prigovor protiv nekoga ili neko kaže nešto negativno, kritično o njemu, onda treba da bude u stanju osoba. Imajte snage da čujete to i morate imati tolerantnost da saslušate to. I osoba koja govori, umjesto da im se svetite, treba da nastoji da sebe popravite i da vidite koje imate slabosti i da to uklonite. Ovo je također neophodno s ciljem da ispunimo zahtjeve pravde. Za članovima džemata ja želim reći da oni također treba da uvećaju standard bogobojaznosti, jer oni također imaju naredbu da sarađuju sa upravom džemata. A ako njihov standard bogobojaznosti nije visok, onda neće biti u stanju da imati vršioca dužnosti visokog standarda. Svako treba sebe da stavi pod analize, da detaljno sebe posmatra i proceni, da vidi kakav standard bogobojaznosti ima i da li nastoji da uveća taj nivo bogobojaznosti. Svaki član džemata treba da ispuni svoj cilj, svoju svrhu i obavezu i dužnost. I pozivajući se na pokornost koja je povjerena, ovo je velika odgovornost koja je data svim članovima džemata na način da pokažete pokornost i poslušnost. Primjer vaše pokornosti
dok će uvećati vaš odnos sa zajednicom, u isto vrijeme će povezati vaše potomke sa upravom džemata. I vaši potomci, standard njihove bogobojaznosti i dobrote će se uvećati. I u tom slučaju, iako ovaj standard nastavi da raste među vašim potomcima, onda među budućim generacijama, ljudi koji slijede put bogobojaznosti će biti lako, će se postići. Dakle, ove riječi časnog poslanika treba da budu usađene u vašim srcima i također da to bude usađeno u srca vaših potomaka. Moramo ispuniti svoje dužnosti. Bilo da je to teškoća ili ugodna situacija, bilo da je dobra situacija ili teška, u svakom stanju situacije treba da slušamo i da se pokoravamo. Nema nekakvog svjetovnog upravljača u zajednici. Međutim, pokornost džematu treba biti učinjena, pokazana u ovom duhu. Bilo da je nešto protivno nama ili u korist nama, treba da poslušamo i treba da molimo Allaha dželešanuhu i da naš napor treba biti, ako stvar može biti prenesena nekim visokim službenicima ili halifi, i to možemo i trebamo uraditi, ali ne smije biti nikakvog elementa pobunjenosti ni kod jednog člana zajednice. Uvijek, cijelo vrijeme, vi morate moliti Allaha riječima da u skladu sa govorom časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, religijski i svjetovno, da nam bude dati takvi upravljači i vladari koji će nas voljeti i s ljubavlju tretirati nas i da također mi volimo ljude i da molimo za takvi vladare i upravljače i da oni mole za nas. I onda treba da imamo standard o kojem je Allah dželešanu spomenuo i rekao da Allah će na sudnjem danu reći gdje su oni ljudi koji su radi moje slave i radi moje veličanstvenosti i veličine oni voljeli jedan drugog za ovu svrhu radi ovoga. Sada u ovo vrijeme kad osim mog zaklona nema drugog zaklona, ja im dajem, Allah će reći, zaklon svoje milosti. A osoba koja dobije mjesto u sjeni Allahove milosti, on dobije sve dobre stvari u cijelom svijetu. Da Allah učini tako da svaki postupak koji činimo bude učinjen radi toga da steknemo Allahovo zadovoljstvo, i onaj koji je poslan u ovo doba i najveći zaljubljenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pridružujući se njegovoj zajednici, da budemo u stanju da ispunimo svoje dužnosti i obećani Mesija alejhi selam je očekivanje koja je on imao, koja je prema svojim članovima, da budemo svi u stanju da postupamo u skladu s tim. Jednom prilikom obećani Mesija alejhi selam je spomenuo, Allah dželešanuhu želi da vas učini takvom zajednicom da vi za cijeli svijet postanete dobar primjer pobožnosti i plemenitosti. I rekao je, budite upozoreni i budni i čisto, vaša srca moraju biti dobra i vrlo skromna i da pazite na slabe i siromašne ljude i u tom slučaju vaš standard dobrote mora biti visok i da ne učinite ništa neugodno i nečisto. I ništa što je ništa da ne ponizite druge ljude i da vrugate se, smijete. Morate ići zemljom s poniznošću i čedno. Da nas Allah učini da budemo u stanju da prihvatimo ove savjete i da svi zaslužimo da budemo primljeni u Allahov zaklon i zaštitu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر